Poslovanje agencija za nekretnine evidentno je bilo bolje prošle godine, kažu pojedini predstavnici ove delatnosti. Prošle godine je bila mnogo bolja godina. Gledajući poslovanje od 1. januara 2019. pa do 30. jula 2019. godine bilo je 4 puta veće. 5 puta veće. Najveća potražnja je uglavnom za stanovima u samom centru Leskovca, dok je interesovanje za kupovinu kuća minimalno. Međutim, kako kaže naš sagovornik, trenutno su smanjene i potražnja i ponuda jer je bilo onih koji su iz straha zbog aktuelne epidemiološke situacije povukli svoje nekretnine sa tržišta. Jednom rečju, nema ni prodavaca ni kupaca. Interesantna stvar, ovi što su ljudi koji grade po sistemu ključ u ruke novogradnja, tu bi trebalo da naprave ugovor sa nama o poslovno-tehničkoj saradnji i da im mi prodajemo stanove, jer se ljudi interesuju uglavnom za novogradnju. Stara gradnja veoma teško ide u prodaju. Ako me pitate za kuće, kuće apsolutno teško idu u prodaju. Većina njih koji bi kupili, kupili bi putem kredita, kuća mora da ima i građevinsku i upotrebnu dozvolu i kompletno sve papire. Pa dođe do nacionalne korporacije, pa oni odbijaju, jedva ostvari se po neki kredit. Jedna od promena do koje je došlo jeste i povećana potražnja za vikendicama, i to na Vlasinskom jezeru, gde cena po kvadratnom metru iznosi oko 300 evra. Ovo je urbano mesto, pa se broj ljudi po tim seoskim kućama i vikendicama koje se nalaze na većoj nadmorskoj visini bolje osjećaju. Za sada ne postoje indicije da će cene na tržištu nekretnina u narednom periodu padati.